U ponedeljak 4. januara počela je uplata premije zdravstvenog osiguranja na području Tuzlanskog kantona. Visina premije i ove godine ostala je 20 konvertibilnih maraka po osiguranom licu. Plaćanja premije i dalje su oslobođeni djeca i studenti do 26 godina, nezaposleni, korisnici socijalne zaštite, penzioneri sa minimalnom penzijom, raseljeni čija primanja ne prelaze iznos minimalne penzije, osobe sa invaliditetom većim od 60% te članovi porodica šehida i boraca umrlih od posljedica ranjavanja. Kao i do sada, premija se plaća na račun Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona na šalterima banaka i pošti. U poslovnicama zdravstvenog osiguranja prema mjestu prebivališta osiguranog lica markice će se aplicirati do kraja marta, ali po epidemiološkim mjerama, zbog kojih su moguće veće gužve ispred prostorija Zavoda, kazao je Rijad Kurtalić, glasnogovornik Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona. Mi za sada nemamo neki veći gužvi, u jučerašnjem danu smo imali malo zabilježen veću gužvu, ali to više odnosi se na, bili su praznici pa nije bilo dovoljno overenih knjižica, nije radi premije osiguranja. Imamo dovoljno vremena i nadam se da će osigurana lica napraviti nekakve razlike, da neće nam svi dolaziti u isto vrijeme. Moramo uzeti u obzir da mi prilikom ulaska u poslovnice i dalje pratimo epidemiološku situaciju, vršimo obaveznu dezinfekciju i puštamo samo jedno lice na jednog radnika, pa s tim u vezi postoje određene gužve izvan prostorija, ali nisu izazvane prevelikim dolaskom građana. Jedina novina u odnosu na protekle godine jeste u označavanju vrste prihoda prilikom uplate premije, pojasnio je Kurtalić. Ono što ovaj put trebamo napomenuti jeste da je došlo do izmjene vrste prihoda za uplatu premije osiguranja. Imamo sada poziv na broj, što nije bio slučaj prethodnih godina, tako da je skrenuti pažnju osiguranim licima da prilikom popunjavanja virmana obrate pažnju. Mi smo prema svim pravnim subjektima koji se bave platnim prometom distribuirali uputstva za način popunjavanja virmana. Premija osiguranja iz 2020. godine važi do 31. marta 2021. godine, a to je ujedno i rok do kada će građani moći kupiti markicu za tekuću godinu.